Regionalna privredna komora Zaječarskog i Borskog okruga održala je u Zaječaru 8. sednicu parlamenta privrednika dva upravna okruga, koja se sastojala iz radnog i svečanog dela. U prvom radnom delu sastanka bilo je reči o zakonodavnim inicijativama privrede koje su pokrenute u ovoj godini, a neke od njih su i realizovane. Imamo realizovanih 78% pokrenutih inicijativa, to su inicijative predloga privrede širom Republike Srbije koje smo dobili tokom godina, tiču se izmene zakona, predloge za donošenje novih zakona, problemi u primeni određenih propisa i neki predlozi za donošenje podzakonskih akata. Također ćemo danas pomenuti i aktualni sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom koji je relativno skoro ispregovaran u kratkom vremenskom roku i koji će uskoro od sledeće godine, kako je najavljeno, trebalo bi da počne da se primenjujemo. Također ćemo pričati o prekograničnom smanjenju deličnog otiska, odnosno smanjenju i oporezivanju ugljenika, što je obaveza kao jedna vrsta izveštavanja o efektima gasova sa staklenom bašte, kojima se izveštava ka Evropskoj uniji. To su neke obaveze za najzagađenije industrije, one koje emituju najvećih tih gasova. Na sednici parlamenta Borskog i Zaječarskog okruga govorilo se i o tome šta je urađeno do sada, koji su planovi za 2024. godinu, kao i o načinima rešavanja problema sa kojima se privrednici susreću u svom radu. Planovi za narednu godinu kao i do sada su ambiciozni, samim tim smo, pošto smo kraj koji jesmo, nažalost siromašni u odnosu na ostali deo Srbije. Znači mnogo više moramo biti prisutni kod privrednika, mnogo više moramo tražiti i ako možemo dobijati one, rešavati, to jest probleme koje imamo sa ministarstvima, sa nacionalnom službom, znači mora mnogo više angažovanja i s naše strane, ali i sa strane privrednika. Zašto? Mi ne dobijemo od njih informacije dovoljno koje to konkretne probleme imaju. Zato mi tražimo od njih da nam podnesu zakonske inicijative koje ćemo mi sprovesti dalje, znači preko naše komore Srbije, odnosno preko dalje relevantnih institucija. U drugom svečanom delu sednice dodeljene su nagrade najuspešnijim privrednicima dva okruga. Regionalna privredna komora Zaječar dodelila je nagrade za poseban doprinos razvoju privrede regiona i to iz oblasti poljoprivrede Timomedu iz Knjaževca. Za poseban doprinos razvoju privrede regiona iz oblasti industrije nagradu je dobilo preduzeće ATB Food Bor. Nagrada za poseban doprinos razvoju privrede regiona iz oblasti usluga dodeljena je preduzeću Trebić Sunce iz Sokobanje. Priznanje za regionalnog lidera uručeno je Zoranu Spajiću i preduzeću Spajić iz Negotina. Jubilarne nagrade za 30 godina rada dobili su Amigo Boljevac i TKM, a za 20 godina uspešnog poslovanja nagrada je uručena našoj medijskoj kući, televiziji Kladovo. Priznanja su dobili još i Nota Knjaževac, Ogrev Zaječar, Fortuna Bor, Jevtović Bor i Pometon Bor.